Bunt, 17. TV sezona od 11. septembra, sredom uveče na Drugom. Prvih pet emisija posvetili smo Bunt Rock turneji. Po tradiciji Bunt Rock festivala i ovogodišnji pobednici nastupali su na najznačajnijim muzičkim festivalima u Srbiji i regionu, a posebne Bunt Rock bine uspostavljene su na dva muzička festivala. Bunt, sreda u 22.20 na Drugom.